Assalamu alaikum i dobroveče. Gledate vijesti. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona usvojila zakon o osnovnom obrazovanju. Ove godine utopljavanje 5 školskih objekata u Zeničko-Dobojskom kantonu. Ministar zdravstva Unsko-Sanskog posjetio Zeničko-Dobojski kanton. 139 kandidata iz Kaknja ostvarilo pravo na boračku stipendiju. Tokom zasjedanja 56. sjednice Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona zastupnici su razmatrali predloge zakona o osnovnoj školi. Ovaj dokument usklađen je sa Zakonom o radu Federacije Bosne i Hercegovine i u mnogim odredbama sa Zakonom o srednjoj školi Zeničko-Dobojskog kantona. Zakon je također u potpunosti usaglašen sa Sindikatom osnovnog obrazovanja i odgoja Zeničko-Dobojskog kantona. Ovaj zakon o osnovnoj školi kao i srednjoj, on je rađen na osnovu budžeta. Ako to vi imate okvir finansijski, onda morali smo se uklopiti. Znači, sam zakon ne traži finansijska sredstva. I prijedlozi neki su išli u tom pravcu i normalno da zastupnici to razumiju. Imamo okvirni zakon o osnovnoj srednjoj školi, imamo zakon o radu i tako. Pa to znači, mi smo njega uskladili u većim dijelovima tamo gdje smo realno mogli i oslanjajući se na naš budžet. Ovaj zakon o osnovnoj školi je usklađen također sa zakonom o srednjoj školi. To je veoma bitno. Primjer jedan, proljetni raspust, mi smo prošle godine usvojili u srednjim školama da djeca u srednjim školama imaju proljetni, zimski, ljetni. Drago mi je da su zastupnici izglasali zakon i da imamo sad i u osnovnim školama. Mi ćemo samo dati instrukciju da se usklade godišnji program rada. Imamo puno odredbi za djecu s posebnim potrebama, djecu sa problemima u rastu, razvoju. Znači, ovaj zakon daje temelje pripreme za izradu pedagoških standarda koji su već, da kažem, većinom pripremljeni, pravilnika kao pravilnik o ekskurziji, pravilnik o djeci koja se nalaze u bolnici, pravilnik o djeci koja se nalaze na kućnom liječenju. Zakon o osnovnoj školi Zeničko-Dobojskog kantona je rađen u potpunosti zajednički u saradnji ministarstva i sindikata. Tekst zakona je prošao javnu raspravu kroz sve sindikalne podružnice osnovnih škola Zeničko-Dobojskog kantona, imajući u vidu da zajedno sa sindikatom srednjeg obrazovanja brojimo negdje oko 5300 osoba koji su vidjeli tekst zakona i dali pozitivno izjašnjenje po ovom zakonu, možemo kazati da ćemo biti zadovoljni njegovim usvajanjem. Ovdje je puno bolje urađena, dakle, urađene su stvari koje se tiču inkluzije, rada sa učenicama s posebnim potrebama. Ubačeni su neki novi termini koji će dodatno poboljšati rad u osnovnim školama kao što su ishodi učenja i očekujemo, dakle, da će ovo zakonsko rješenje u narednom periodu pri sticanju, dakle, određenih financijskih uslova omogućiti i ono što je traženo amandmanima, to jeste da se obezbedi prijevoz za sve učenike osnovnih škola. U prostorijama kantonalnog ministarstva za obrazovanje potpisan je sporazum o razumijevanju za učestvovanje u projektu energetske efikasnosti u Bosni i Hercegovini za ovu godinu. Kroz projekat će biti realizovano utopljavanje 5 školskih objekata na području Zeničko-Dobojskog kantona. Kroz projekat Energetska efikasnost u Bosni i Hercegovini tokom ove godine na području Zeničko-Dobojskog kantona u 5 školskih objekata bit će izvršene rekonstrukcije u cilju implementiranja mjera energetske efikasnosti. Za ove namjene iz kreditnih sredstava Svjetske banke za Zeničko-Dobojski kanton opredjeljeno je 1.300.000 konvertibilnih maraka. Među 5 odabranih projekata je i projekat rekonstrukcije školskog objekta gimnazije Muksin Rizvić u Kaknju. Kantonalno ministarstvo ovom prilikom opredijelilo je za gimnaziju u Kaknju 142.609 konvertibilnih maraka i sredstva će se kao i u ove ostale 4 škole upotrijebiti za izradu fasade na školi, izmjenu stolarije i vjerovatno jednim dobrim dijelom na radove na krovnoj konstrukciji. U svakom slučaju realizacijom ovog projekta ambijent za odvijanje nastave, za odvijanje obrazovnog procesa bit će puno bolji i ugodniji. Kroz projekat čiji je cilj poboljšanje energetske efikasnosti u objektima javnog sektora, na području Zeničko-Dobojskog kantona do sada je obnovljeno 10 objekata u oblasti obrazovanja i zdravstva. U prvoj godini smo uradili 4 školska objekta, jednu bolnicu, visina sredstava je bila 2.400.000, u drugoj godini smo utopili 6 škola i završili smo sve projekte u visini od 1.800.000, tako da evo treća godina implementacije je jako uspješna. Moramo istaći da mi u okviru Federalnog ministarstva prostornog uređenja imamo
zaista dobru saradnju sa predstavnicima vlade Zeničko-dobojskog kantona i kao rezultat te saradnje mi smo već obnovili 10 objekata u ovom kantonu, a planiramo u ovoj godini da obnovimo dodatnih 5 objekata. U okviru projekta Energetska efikasnost u Bosni i Hercegovini u prethodnim ciklusima obnovljeno je 28 objekata na području federacije. Implementacija projekta predviđena je od 2016. do 2019. godine u ukupnoj vrijednosti investicija za federaciju od 19 miliona dolara. Nazif Kapić, ministar ministarstva Unsko-sanskog kantona, posjetio je Zeničko-dobojski kanton gdje se sastao sa Dragoljubom Brenjom, ministrom zdravstva Zeničko-dobojskog kantona. Tokom posjete razmijenjena su iskustva o trenutnom stanju u oblasti zdravstva u Federaciji BiH, predstojećim izmjenama zakonske legislative, kolektivnim granskim ugovorima, novim listama esencijalnih lijekova i drugim temama iz ove oblasti. Ministri su posjetili i Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica gdje su razmatrana pitanja iz programa prevencije i promocije zdravlja te pitanja vezana za rad ambulanti porodične medicine na području Zeničko-dobojskog kantona. Nakon provedene procedure javnog poziva za dodjelu studentskih stipendija koje dodjeljuje Ministarstvo za boračka pitanja Zeničko-dobojskog kantona za akademsku 2017-2018. godinu, resorno kantonalno ministarstvo donijelo je odluku da će 139 kandidata iz Kaknja dobiti stipendiju. Projekat Regionalni program lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu u saradnji sa općinom Kakanj objavio je javni poziv za organizacije civilnog društva za učestvovanje na dvodnevnom treningu upravljanje projektnim ciklusom. Trening se realizuje kao podrška procesu provođenja javnog poziva koji je otvoren do 14. marta ove godine. Cilj treninga je pružiti predstavnicima organizacija civilnog društva dodatna znanja o upravljanju projektnim ciklusom kako bi mogli sa kvalitetno osmišljenim i napisanim projektnim prijedlozima aplicirati na navedeni javni poziv, ali i na druge pozive domaćih i međunarodnih donatora. Dvodnevni trening će se održati 5. i 6. marta u maloj sali javne ustanove Kulturno-sportski centar Kakanj. U Tešnju je održan radni sastanak sa nosiocima aktivnosti na realizaciji ciljeva iz nedavno usvojene strategije razvoja općine Tešanj. Općinski načelnik predstavio je proces donošenja strategije, viziju i ciljeve kao i novu elektronsku bazu koja će služiti za praćenje realizacije svakog pojedinačnog cilja. U Brezi je održan sastanak predstavnika općine Breza, nevladinih organizacija i predstavnika švicarskog Caritasa o mogućnostima intenziviranja aktivnosti u cilju rješavanja problema Roma u oblasti stambenog zbrinjavanja. Caritas Švicarske do sada je uložio više od 55 miliona eura i tako omogućio popravku ili izgradnju 5800 stambenih objekata. Predstavnici Udruženja žena sa Balkana i Udruženja Bošnjaci iz Izmira bili su gosti načelnika općine Zavidovići. Ovom prilikom razgovarano je o odnosima navedenih udruženja i općine Zavidovići, te su predstavljene mogućnosti za realizaciju zajedničkih projekata. U Visokom je u prostorijama BKZ-a Preporod održano veče sevdaha. Gosti su imali priliku čuti odabrane stare sevdalinke, a u sklopu programa održana je i promocija knjige Poezija sevdaha, autora dr. Enesa Kujundžića. U vijestima toliko. Hvala na pažnji. Doviđenje.